Vakcinacija protiv virusa sezonskog gripa obavljena je u Paraćinskom domu zdravlja u oktobru, a sada su stigle i dodatne doze vakcine koje građani od danas mogu primiti. Stiglo je još 1700 doza vakcine Vaxigrip i još 670 doza vakcine Torvax, kaže doktorka Ivana Marjanović, načelnica službe za zdravstvenu zaštitu odraslih u Paraćinskom domu zdravlja. To su vakcine protiv sezonskog gripa. Da podsjetim, vakcinacija protiv sezonskog gripa je u Domu zdravlja Paraćin počela 1. oktobra i dato je 2400 doza četvorovalentne vakcine Influvac. Nakon toga dato je još 110 doza vakcine Torvax, to je vakcina koja se daje osobama starosti od 18 do 65 godina, a zatim je dato još 325 doza četvorovalentne vakcine protiv sezonskog gripa Vaxigrip. Sve ove vakcine su u skladu sa preporukom Svetske zdravstvene organizacije za severnu hemisferu i u skladu su sa odlukom Evropske unije za sezonu 2020-2021. Stvar je u tome da zbog čestih antigenskih promjena virusa gripa ljudi se praktično svake godine sreću sa nešto drugačijim, izmenjenim virusom i zato je neophodno vakcinaciju ponavljati svake godine. Vrijeme potrebno za sticanje imuniteta nakon primljene vakcine je 2 do 3 nedelje. Efikasnost vakcine nije 100%, ali ako se vakcinisana osoba i razboli, klinička slika biće mnogo lakša i redukuje se mogućnost nastanka komplikacija, kaže doktorka Marjanović. S obzirom da je grip jedna izrazito sezonska bolest, javlja se najčešće u periodu od januara do marta. Idealno vrijeme za vakcinaciju je upravo u oktobru, novembru i decembru, znači nije kasno ni sad da se primi vakcina protiv sezonskog gripa. Doktorka Marjanović ističe i kontraindikacije. Alergija na jaja, pileće proteine, neomicin, kao i sva stanja praćena povišenom telesnom temperaturom, što inače kontraindikacija za primjenu bilo koje vakcine. Vakcinacija jeste najbolja preventivna mera. To je, da kažem, najbezbedniji vid individualne i kolektivne zaštite. Ove godine imamo izuzetno složenu situaciju obzirom na pandemiju koju je izazvao virus SARS-CoV-2. Reću vam da vakcinaciju možemo da krenemo i od danas. Davaće se vakcina u domu zdravlja radnim danom u prepodnevnim satima. Potrebno je da se pacijent javi prvo svom izabranom lekaru od koga će dobiti nalog i sve potrebne informacije. Kaže doktorka Ivana Marjanović, načelnica službe za zdravstvenu zaštitu odraslih u Paraćinskom domu zdravlja.